Mi danas živimo u vremenu kada su muslimani iskušani, možda nisu bili kroz historiju, osim rijetko na takvim iskušenjima. I iskušenja, mnoga iskušenja, iskušenje koje je došlo od strane nemuslimana, od strane nevjernika, nije nikoga posebno iznenadilo. Nego iznenađuje više od strane onih koji se pripisuju dini islamu, a nemaju udjela u islamu, u pogledu osoba koji nisu znali stvarnost tih ljudi, nisu poznavali mezheb šija i nisu znali ko su ti ljudi. Nisu znali njihovo vjerovanje, nisu znali njihovo ubjeđenje, pa su im oni nešto pokazali dobrovoljno od sebe, da znate da više muslimani ne živite u zabludi, da znate jednoga dana o kome se radi. I kada bi čovjek htio da govori o šijama i o njihovim zabludama, bojim se da bi mjeseci bili kratak period. Ne bi mogao ispričati o toj sekti šta bi se moglo kazati. Međutim, ja ću ukratko večeras nešto samo spomenuti, jer je apsurdno da nam se dešava ovo što nam se dešava, a da nešto ne spomenemo o ljudima koji su među najvećim, ako i ne najveći neprijatelj din islam. Pa ćemo spomenuti samo neke činjenice iz njihovih knjiga. Ono što oni govore. Naravno, ko šija je bez razilaženja među ovim učenjacima, Kur'an je iskrivljen. Kur'an koji vi imate nije originalan. I to je konsensus šijskih učenjaka. Skupinja njih navodi konsensus učenjaka u vezi s tim i izaće uskoro jedna knjiga u vezi s tim, znači pitanje odnos šija prema Kur'anu, znači gdje su njihovi učenjaci spomenuli, znači jednoglasan stav. Kao što mi kažemo, ne može namaz bez rukua i seđde, tako i oni kažu Kur'an je iskrivljen, nema razilaženja. Znači, to je kod njih jednoglasan stav. En-Nuri Tabersi u svom dijelu Faslul Hitab, on je ovu knjigu napisao i nazvao je Faslul Hitab fi isbati tahrifi kitabi Rabbil Arbab. Jasan govor u potvrdi iskrivljenosti Allahove knjige. Na 211. strani kaže, neki ajeti, kaže, dostizu stepen muđize nadnaravnosti svoje, a kaže, neki su tako ajeti, tako su jasna se vidi u njima glupost u tim ajetima. Tako kaže. Tako kaže i time će sresti Allah. Šiitski učenjaci kažu, ko posjeti kabur Huseina, isto je kao da je posjetio Allaha iza Darša. To se nalazi u dijelu El Mezar el Mufid na 51. strani. Ja spomenem samo dijelu, neću vam spomenuti strana i toma da vas s tim ne tuše. A imamo ovdje sve znači napisano. Dalje, šije kažu, zemlja na kabur Huseina je lijek za sve bolesti. Kitabu Lemali. U knjizi koja zove Lemali. I kažu šijski učenjaci da zvijezde i sazdježje imaju utjecaj na čovjekovu sreću ili njegovu nesreću i ulazak u džennet i izlazak iz dženneta, ulazak u džehennem i sveč o tome. Da zvijezde u tome svemu imaju udio. I kažu da Alija oživljava mrtve. Tako stoji u Sulul Kafi. Da Alija oživljava mrtve. I kažu, ko prokune Ebu Bekra i Omera i Osmana i Moaviju i Ibn Abi Sufjana ili Ajšu i Hafsu, poslije svakog namaza taj čini od najvećih ibadeta kojima se približava Allahu. Kaže imam Humejni u svome dijelu Tahriru Vasile u drugom tomu na 221. strani. Kaže ovako, a što se tiče ostalih vrsta naslađivanja, kao dodir, kao milovanje, kao zagrljaj, kao tefhiz je, a ja se izvinjavam, kada stavljanje spolnog organa između butina ženske osobe. Kaže, to je dozvoljeno, taman se radilo o dojenčetu. Znači, dojenče od godinu dana, sve osim direktnog intimnog odnosa. Sve bereke. To kaže imam koji je osnovao državu danas koja nered
po zemlji sije. Kažu, kako stoji u knjizi Kenzul Džamije, da meleki, da je Allah stvorio meleke od svjetla njihovih imama. Od svjetlosti njihovih imama, ali je stvorio koga? Znači, nur meleka, to je samo dio svjetla koga imaju šta njihovi imami nepogrešivi. A kaže, uloga meleka je da samo plaču pored kabura Huseina. I stvorio je, kaže, 4000 meleka da samo plaču pored kabura, stalno plaču pored kabura. I kaže, uvijek meleki dove Allahu da idu, da posjećuju kabur Huseina, kaže, uvijek jedna skupina dolazi, druga odlazi, samo se smjenjuju. Kažu, kako stoji u knjizi Kitabul Ihtisas na 213. strani, kaže, kad se posvađa skupina meleka, kad se posvađa skupina meleka, kaže, onda Džibril siđe na zemlju i povede sa sobom Aliju i Alija izmiri među njima. Kažu, naši imami ne govore nego po objavi. Objavom, ne po objavi, nego objavom. Znači, ono što priča, to je objava. Sve što kažu imami, to je objava. Znači, poslanici nakon poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I kažu, a njima od Allaha ono što su zaslužili. Da je Omer radijallahu ta'ala anhu, kaže, imao takvu bolest u analnom otvoru da je nije mogla riješiti nego sperma muškaraca. To stoje u El Anwar en Nu'manije na prvom tomu na 63. strani. To je od najpriznatijih šijskih knjiga. Kažu, kufr Omera je gori od kufri Iblisa. Nego kaže, nije samo to, nego Iblis se čudi kako to da neko u džehennemu može imati veću patnju od njega, a kaže, ja dunjaluk cijeli zaveo. Ali opet Omer ima veću patnju od koga? Od Iblisa u džehennemu. Tako stoji u tefsiru Jašija u drugom tomu na 240. strani. Deveti hadis po redu u tom dijelu. I kažu, mjesto Ebu Bekra i Omara i Osmana u džehennemu je u jednom bunaru, na dnu džehennema. Kaže, u jednom kovčegu su zatvoreni, dobro, a iznad tog bunara ima kamen. I kaže, Allah kad hoće da upali džehennem, da ga još više rasplamsa, onda kad je samo makne taj kamen, i kaže, toliko džehennem se rasplamsa, da džehennem traži utočište od tog bunara. U kome su ko? Ova trojica, radijallahu ta'ala anhum. I kažu, kako došlo u knjizi Muhtasar al-Basair, da će Mehdija njihov kad dođe, da će oživjeti Omara i Ebu Bekra, pa da će ih razapeti na drvo i da će ih svaki dan ubiti po 1000 puta. Svaki dan je ubiti. Vjerojatno da onda ga treba oživjeti. Kada ga ubije, treba ga oživjeti, znači ubija i oživljuje. Tako, to ni Dejjal ne može raditi. Kaže Ebu Abdillah, Ebu Abdillah, kad se kaže Ebu Abdillah, to je njihov imam, Džafer as-Sadiq. Oni kažu, pripisuju to njemu, nema on veze s otim. To je ti imami koji me pripisuju, apsolutna većina ti imama je, znači, učenjaci jednog sunnita od džemata. Međutim, pripisano im je to i svojataju ih. Kažu, između nas, kaže Jara, pa nema ništa osim klanje, pa je ovako pokazao, preko vrata. Pogledajte kakvu mržnju nose prema Arapima. Oni Arape ne mogu ni sa sodom bikarbonom. Arapa mi ne spominji, alergični na... I zato šije koje su po Iraku, neko će kazati možda, a šije Iračani, šta oni? Ništa. Oni su nula za Perzijance. Samo ih koriste. Trebaju im vranci za jahanje. Pa koriste te šije koji pričaju Jasira, El Habiba i njemu slične, samo ih koriste, a u stvari Perzijanci nikoga ovdje ne priznaju, vi onako niste. Ali, eto, trebate nam, tu ste, uz nas, šlepate se, priheftali ste se uz nas, pa idite, dok nam budete trebali, bit ćete uz nas. Uprotivno, oni ne priznaju Arape. To je kod njih, znači, nema nikakve vrijednosti. Pa kaže, naš je samo nož. Nož, kad imaju nož u ruci, da ga pokažu. Kad ga nemaju, onda šute. Ali dok ga uzmu ušak, odmah, znači, zna se šta će biti sa ehlu sunnetom. Tako da ne treba nimalo čuditi. To dole što se radi je samo pretočeno u praksu iz knjiga.
ti naučio klanjati, uzeo knjigu, naučio klanjati i staneš da klanjaš. Kažemo to što sad radiš, to samo pretočio u praksu ovo što si naučio. Tako i oni. Ono što su naučili, čime njihovi mami pozivaju, samo sad u praksu su dole pretočili, pa kad uzmete malo dijete od 3 godine, pa ga šamaraju i snimaju to na video i postave to nakon toga na YouTube ili postave, ne znam, na Facebook i tako dalje, to je samo ponos. Oni se time ponose. Srce pocrnilo, srce garavo, ne zna pravo ni djeteta, ni starca, ni žene. Wallahi, da nađeš dijete najvećeg din dušmana i da je njegov babu pobio ti svu porodicu, čovjek ne bi imao pravo, niti možeš ti da se svetiš. Dijete nema ništa s tim. Kakve dijete veze ima se od 2-3 godine? Dovedeš šitsko djece, već je da udara manje, onda to snima i postavlja to negdje da to ljudi vide, valjda da pokažu, ne znam, kako su napredni ili kako su dobri vjernici, ne znam šta već time žele i šta je, kakva je pozadina svega toga. Kažu šije, Ehlu Sunnetu Vol Džamat, kaže, oni su stanovnici vatre i oni su nevjernici i oni su nečist. Nije dozvoljeno klanjati za njih, nije dozvoljeno jesti meso koje oni zakolju. Oni su, kaže, kopilad i oni su, kaže, majmuni i svinje. Treba ih ubijati, treba atentate na njih izvršavati, treba njihov imetak uzimati, treba se sa njima razilaziti. I proklestvo Ehlu Sunnjata je među najvećim ibadetima. I ovdje ima skupina dijela u kojima je ovo spomenuto. Biharul Anwar u 8. tomu i ovaj Rauda Minel Kafi u 8. tomu i ostala, znači, dijela gdje je to spomenuto. Kažu, posjetiti kabor, ko posjeti kabor Ali radi Allahu anhu, za svaki korak Allah mu upiše po jedno dobro djelo. I Allah mu upiše hađ i umru. Svaku posjetu kabora upiše hađ i umru. To što sam rekao da kaže u nekim rivajetima, kaže, ko dođe na Kerberu, bolje nego dođe u Meku 1000 puta. Što ćeš onda u Meku živio? Što ćeš u Meku? U isto vrijeme, kad dođeš na Kerberu, možeš imati šta? 1000 puta veću nagradu. Gdje je tvoj fik kada ti možeš doći i uzeti samo jednu nagradu, ostaviti 1000 nagrada? Samo to ukazuje, znači, da šije nemaju sa din islamom ništa. Da je to drugi din. Pored Meke, otići na hađ, jedna nagrada. Otići na Kerbelu i mlatiti se gore i udarati se i hodati preko vatre, prelaziti i tako dalje, tu imaš 1000 nagrada. Kaže, i ko posti kabor, ali i dalje nastavlja se u knjizi o Sajru Šija u 10. tomu, kaže se i dalje, ko ode na kabor pa posjeti, kaže, Allah mu upiše, kaže, nagradu 100.000 šehida. Jedan put odeš, posjetiš kabor i nagrada od 100.000 čega? Jorob. Tako, jedan Hamza, Khalid ibn Walid, jel, Hamza je bio, i ostali Buduđane, miskini, na kabor odeš jedan put, 100.000 šehida. Tako. Nagrade velike. I kaže, bit ćemo oprosteno sve što je uradio od grijeha i sve što će uraditi od sudnjega dana i bit će proživljen među sigurnima i kaže, lako će proživljen i meleke ga dočekaju, jeli veseli meleke dočekaju i prihvate ga tamo gdje trebaju biti. Kaže El Međlisi u svome dijelu Hayatul Kulub, život srca. Život čega? Srca. Pogledaj šta kaže u životu srca u 2. tomu. Kaže, bileži El Ajaši sa prihvatljivim lancem prenosilaca od Sadika, od koga? Od Ebu Abdillaha, Džafara Sadika, koga smo spomenuli, njegovog imama. Kaže da su Ajša i Hafsa ovako kaže, a on ovo zaslužuje, ovaj, a ne one, Allahov proklestvo na njih i na njihove, kaže, očeve, Ebu Bekra i Omra, jer kaže, one su ubile poslanika, sasvim, pripremile su mu otrov koga su mu stavile, jeli, u hranu da pojedi. Ili kako su već. Kaže, Ajša i Hafsa su bile nemoralne, tako kaže, tako stoji u tefsiru Kumi u 2. tomu. Kaže, imam El Džezairi, njihov iman u El Enuar, Enuamanija, u 2. tomu, 206-207 strana, kaže, oni su nevjernici. Ko oni? Ehlu Sunnet. On dok kaže oni, ili muhalif, neistomišljenik, to si ti. I sve njihova priča, sva pogreda u knjigama, oni takav, a on je takav, on, ili se radi o sahabima, ili se radi o Ehlu Sunnetu. Nema tu nikoga drugog. Ni obožavac kave, ni teleta, ni drveta, ni kamena, ni miša, niko nije ciljan nego Ehlu Sunnetu Vol Džemat. Kad kaže oni, misle se na koga? Na vas. To je sve u njihovim knjigama na takav način. Kaže,
oni su nečisti i oni su nevjernici. Kaže, po konsensusu šija i mamija. Nema razilaženja da smo mi nevjernici. Znači, to ukazuje da se dva dina šta? Jesu oni u pravu, jesmo mi u pravu. Dva su dina. Ne mogu nikako oba dva biti ispravna, je li tako? Samo jedni mogu biti u pravu. I kaže, oni su gori od židova i od kršćana. Znači, to je jednoglasan stav njihov, oni se o pitanju toga ne razilaze. I stoji u dijelu Ilelu Šaraja od Kumija na 690. do 691. strani u Biharu Lenovaru u petom tomu, kaže se ovako, kaže, šija sve što uradi od zla, to ide na račun sunije. A sve što sunija uradi od dobrih dijela, kaže, to ide na račun šije. Znači, ti sve što radiš, što se hađ obavljao, se belaš, ništa to nije, nemaš ništa ti od toga, to sve ide tamo nekakvom Ali bin Huseinu, bin Ali bin Huseinu. Tako, oni su imena sve Husein bin Ali, Ali bin Husein, ali, znači, a onaj kome ime Omer, on nema glave. Mi poštujemo i cijenimo Aliju radi Allah, ono, to je lav Islama. Međutim, ima od onih koji su i bolji od Alije. I Alija nije sam ashab, nego ima i drugih ashaba. Upitan je Ebu Abdillah, ko je Ebu Abdillah? Džafer Sadik. Upitan je, kaže, šta kažeš o Nasibiji? Nasibija je onaj ko se bori protiv Alije. To je Nasibija. A Nasibija smo mi za njih. Mi borimo, mi stalno, mi Aliju, samo proklinjamo sam Imbera. Jeste čuli da ikada ima Mehlu Sunat kazao ružno protiv Alije? Pa živa bi ga pojeli. Da kaže nešto protiv Alije, živa bi ga pojeli. Ili protiv Husena, ili protiv porodice poslanikove, sa osrme. Kaže, šta kažeš o Nasibiji? Nasibija je bila davno jedna skupina koja je nestala. Ne znam da ima danas njih igdje na zemlji, da ima neko ko se, za koga se uprije da se kaže da je Nasibija, da on vrijeđa Aliju. Ne znam da takav ima. Kaže, šta kažeš o njemu? Kaže, njegova krv je halal. Kaže, ali ja se, kaže, bojim da ako ti to tako pokažeš, eto ti belaja. Ali, kaže, ako možeš kakav zid da njega prevrni, prevrni. Ako možeš u rijeku u vodu turiti za noge, da ga držiš, da ga ugušiš, tuši ga. Kaže, da ne može posvjedočiti protiv tebe. A kaže, šta kažeš po pitanju njegovog imetka? Kaže, uzmi sve od imetka što možeš. Sve uzimaj što možeš. Tako. Uzmi sve od imetka što možeš. I dalje izjave njihove, kada bi htjeli da ih citiramo, ne danima bismo sjedili ovdje i citirali njihove nebuloze i izjave i stvari koje znači vidi se jasno da to nema nikakve veze sa islamom. Nije ovo došao Ibnu Tejmije pisao i pisao Ibnu Hadžer i pisao, ne znam, Ibnu Ređep i drugi, pa neko kaže, vidite Ehlu Sunnet kako vi govorite, o ne, ovo ste vi pričali, vaša ulema govori. A ako ih se odričete, onda kažete, ovo su bili malo umnici, koji nemaju sa islamom ništa, ovo ljudi nisu muslimani nikako, ovo nije islam. I oni nisu muslimani, pa pokažite, odreknite se ti ljudi. Naprotiv, kod vas se prodaje u vašim, sad se prodaje se knjiga, ovaj El Fahišetu, El Vođu Lahar Le Ajše. Nemoral drugo lice Ajše, štampana na 1000 stranica, ona se prodaje i to ljudi kupuju. I nije to niko osudio. Niko nije izišao od šitki učenjaka i rekao da je taj koji je to napisao pokvarenjak, a možemo slobodno kazati da izišao van okvira islama zato što on, jel tako, jasno oponira Kur'anu i tome što je Kur'an očistio našu majku radi Allahu ta'ala. Tako da ne znam da postoji na zemlji skupina ljudi da su sakupili više širkijata i kufrijata pri sebi šija. Ljudi koji obožavaju kamen, oni čine širk obožavajući kamen. Ko obožava kravu, krava i tele uz kravu. To je to, tu se zaustavlja. Šije imaju 12 imama, sa svim njim čine širk. I nakon toga i sa Mehdijem čine širk, i sa Fatimom čine širk, i sa porodicom cijelom poslanika, sa svima njima čine širkijat. Jer im pripisuju da znaju gajb, da znaju ono samo što uzvišeni Allah zna. Kaže imam Abdul Kahir al-Bagdadi u svome djelu al-Milalu u Nihal, 52. i 53. strana, ovako kaže, nismo, kaže, čuli, pazite dobro što kaže, nismo, kaže, čuli i nismo vidjeli nikada kufr bilo kakve vrste, kaže, a da ogranak tog kufra nema kod šija. To je učenje Ehlu Sunneta. Kaže, nisam vidio da postoji kufr, ni znam da postoji kufr na zemlji, a da ogranak takvog kufra nije kod koga? Kod šija. Boga mi to ulema govorila. I oni najbolje znaju šta ti ljuda, i ovo što se desilo, znači nije ništa drugo, do samo nastavak onoga što je bilo, znači u njihovim knjigama,
i što su, jel tako, plasirali njihovi učenjaci. Samo je problem kada to čovjek kaže, pa zar je moguće? Allahu ekber, pa šta su ti učenjaci radili prije toga? Zašto Ibn Tejmije je napisao knjigu 10 tomova? Izvedio kosti šijama. I pokazao njihovo pravo lice i ovaj. Zbog čega je pisao tome? Šejh Kardavi je potrošio danas 40 godina. Kaže, 40 godina, on kaže svojim jezikom. 40 godina sam, kaže, pokušavao da spojim, kaže, šije i da je približim. Šije i koga? I sunije. I kaže, na kraju sam rekao, kaže, nema od toga ništa, nemoguće. Allah te poživio, šejh Kardavi, nisi morao. Imao si prije toga ulemu koju je skazal, nema od toga ništa. Ne mogu se te dvije strane spojiti nikako. Spajanja nema. Jer to su dva različita dina. Mogu se spojiti Hanefije i Malikije. To za čas se spoje. Nikakvih problema nema. U Šamu žive i Šafije i Hanefije skupa. Nikakvih problema nema. Imate pravo u jednoj džami šafijsko, drugo imate hanefijsko. Nikakav problem nije. Razreš se učenjaci, argumenti, pitanje, dokaza, akida, osnove, akida jedna. Idemo s ovim. Nikakvih problema nema. Osim ponekad da je u historiji bilo malo zatezanje ili čega. Mezhebskih razlika i tako dalje. Međutim, ne dolazi do ovoga stepena ni hiljaditi dio ovoga. Ali sa šijama znači kompromisa nikakvog. I bilo kakav kompromis sa njima je samo gubljenje vremena i zataškavanje znači problema kroz koje ljudi prolaze. Tako da mi smo ubijeđeni da kada dođe veliki dan i kada uzvišeni Allah proživi svoje robove, da će zločinci biti kažnjeni. Na ovome svijetu ne mora zločina služno biti kažnjen. Naprotiv, može biti nagrađen i može uživati. A na sudnjem danu uzvišeni Allah kaže wal waznu yawma idhin al haq. I toga dana je vaga na istini postavljena. Nikome neće biti nikoliko zrno nepravde učinjeno. Doći će čovjek koji je ubijen nepravedno držeći glavu svoju jednom rukom, a ubicu drži drugom. Kaže selhada bime kateleni, kaže gospodaru, pita ja rob, selhada bime kateleni, pita ovoga, kaže gospodaru, upita ovoga, zašto me ubio, zašto moju krv prolio. I zato prvo pitanje na sudnjem danu je vezano za krv, koje se tiče globalno čovječanstva je za krv. Pojedinačno je namaz, a globalno je vezano za krv, za živote, kako došlo u hadisu Ibn Mesuda, kod muslima u sahihu, prvo pitanje će biti vezano za prolivenu krv. Pa će zločinci toga dana vidjeti, znači, jeli, kako će proći kad uzvišeni Allah oživi prve i posljedne, pa kada budu pitani, znači, za ono što su činili.